Svoje znanje u pružanju prve pomoći i realističnom prikazu povrede na međuregionalnom takmičenju u Mitrovom polju pokazale su tri ekipe Crvenog krsta Kragujevac u dve kategorije. U konkurenciji 16 ekipa omladinska terenska jedinica dr. Elizabeth Ross prva je u svojoj kategoriji, dok je ekipa podmlatka osvojila drugo mesto. Drugo plasirane su i volonterke Kragujevačkog Crvenog krsta koje su se takmičile u simulaciji, odnosno realističnom prikazu povreda. U kategorijama podmlatke i omladine bilo je po 16 ekipa iz različitih gradova i 6 ekipa realističkog prikaza povreda, stanja i oboljenja. Crveni krst Kragujevac generalno svake godine se plasira na državno takmičenje, tako da nam nije prvi put, a nadamo se ne i posljednji. Do sada smo uvek osvajali jedno od prva tri mesta, najčešće prvo drugo. Plasman na državno prvenstvo u pružanju prve pomoći veoma je značajan za mlade volontere koji se kroz poligone susreću sa realnim situacijama i kroz praktične primere pokazuju svoje znanje iz životno važnih veština. Ekipe su imale po tri poligona na kome su mogli da pokažu kako bi one obezbedili situaciju, zbrinule povređene i sačekale dolazak hitne medicinske pomoći. I imali su dakle jedan poligon kardiopulmonalne reanimacije, gde pokazuju svoje veštine o oživljavanju osobe koja je izgubila svest i disanje, isto tako i u kategoriji podmlatka, dok je realistički prikaz dakle imao određene scenarije koje je pokazivao, odnosno odglumio povrede i situacije koje mogu da se dogode. Takmičenja u pružanju prve pomoći na kojima svake godine učestvuje preko 3000 školske dece i mladih organizuje Crveni krst Srbije. Najbolje plasirane ekipe svoje znanje potvrdit će na državnom takmičenju koje će se održati u Novom Sadu 14. septembra.